Pogrešna terapija, nemarnost, nezainteresovanost da se pomogne čovjeku, nemanje želje da ako nisu oni u mogućnosti da se spas potraži u nekoj drugoj zdravstvenoj ustanovi, samo je dio priče Gorana Milanovića, čija je supruga preminula u decembru prošle godine u UKC u Banja Luci. Prema simptomima, pokojna Dijana Milanović je imala lakšu prehladu i na svojim nogama je otišla kod ljekara. Od tada kreće agonija porodice Milanović. Na kraju Goran nije ni obaviješten da mu je supruga preminula. Pa nisu, da. Ona je, ja sam taj dan kad je umrla zove informacije oko, nije oko, nego tačno pola dva, tako da nju reanimiraju. Nisam kasnije mogu da šta zove nagliši kum, njam, on je, nam reći tako saznao da je umrla 1.32, znači 2 minuta nakon mog poziva. Kada se pojavio u UKC-u na COVID odjeljenju su ga pustili bez maske. Do tada nije mogao ni pristupiti, a niti je medicinsko osoblje sa njim uopšte razgovaralo. Želio je da suprugu prebaci u drugu zdravstvenu ustanovu, ali je dobio odgovor da ne može i da aparati na kojima je nisu mobilni. Kada se raspitao, saznao je da je to moguće uraditi. Svo vrijeme nije dobijao pravu informaciju o zdravstvenom stanju supruge. 3 dana, znači, nakon primanja, stanje je totalno odšlo u ovu svinkl, što vreći naš majster, znači totalno se odšlo kako ne treba, prebacio sam intenzivnu njegu i poslije mjesec dana ležanja umiri. Na kraju on se otima, ne sarađuje, stav ga na respirator, to koji nalaz na saturacija, njoj je bila pred respirator 96. Znači imaš 96% kiselnika u krv, što je normalno, i ti stavljaš osobu na respirator, zašto? Kompletan slučaj Goran je prijavio policiji i tužilaštvu u Banja Luci, ali još uvijek nema informacije dokle je slučaj Dijane Milanović stigao. Zatak nisam što uradio, ja sam da vidio u policiji, dao sam jednake dokaze, on se to predao dalje u tužilaštvu, on to treba da procesira i da okarakterišu da li je to krivično djelo ili nije, pa da se ide dalje u taj proces kako već sve funkcioniši. Goran neće odustati i od borbe za istinu. Zašto je njegova supruga preminula, formira udruženje građana sa njezinim imenom i, kako reče, ide do kraja, ali i da upozori druge pacijente šta im se može desiti u UKC u Banja Luci. Dijana Milanović je jedna od 5400 preminulih od COVID-a u Republici Srpskoj.